Još jedna dobra košarkaška predstava u Nikolcu. Košarkašice jedinstva su i po drugi put slavile na svom parketu u tekmičenju regionalne lige. Protivnik za respekt, ekipa Hita iz Krajinske gore je pojačana sa Natalijom Treglav Trecijak iz Đolija, Teom Oblak iz Odeje i Tinom Trebec iz Ježica. U prvih 20 minuta ekipe su se smjenjivali u vojstvu, pa su Bjelopoljke na odmor otišle sa blagom prednošću od 4 pojena, 44-40. Opterećena sa 4 faula, Amerikanka Staniša Graham odlazi na klupu u trećoj dionici, čime se otvara prostor za Trebecovu, koja pravi seriju od 12 pojena za najveću prednost gošći, 63-53. Ipak domaćin se vraća u igru, povezuje odbranu, a prevog upravi sjajna serija Brankice Hađović od 11 u zastopnih pojena na 3 minuta prije kraja pri rezultatu 79-71. Skokovi Grejem i Mirna Ruka, Bigović i Ružić sa linije penala donose konačan rezultat 83-75 i novu radu s jedinog crnogorskog predstavnika u ovom takmičenju. Pa, vidjeli ste, bila je stvarno dobra utakmica, puna naizvestnosti, puna preokreta. Znači, ja mislim da su svi gledavci i ljubitelji košarke došli na svoj račun danas. Malo mi je žao da smo popustili u zadnjim minutama, da nismo uspjeli da iskoristimo to ponuđeno, znači da to što nam je domaći, domaća ekipa ponuli da bi mogli da pobedimo. Nekako, mislim, imam osjećaj da nisu moji igrači se verovali da mogu da pobede danas a, i zato mi je jako žao. Znači imali smo jednu veliku, izuzetnu šansu da, da, da uspemo da iznenadimo Bijelo polje na svom terenu, ali eto, nije nam uspjelo i idemo dalje. Ja sam a, čitavu nedelju pričala svojim ekipom, svoje ekipi da igramo против изузетна квалитетна екипа, по мене и квалитетна екипа од довели су две странкиња и то квалитетни странкиња на позиција број 4, Украинка и на број 5 играч која е дошла прошле године и играла у Джоли, искусен играч е знаа доста добро се сналази испод, испод коша. Mislim da u svemu smo zadovoljili, pogotovo u publiku danas, uh, po onome što smo igrali i koliko smo želili tu, tu pobedu. Jel? Kod nas se je videla jedna želja, a pre svega jedno iskustvo što smo stekli u ovu godinu dana, da, da znamo da prekrenemo rezultat. To je mnogo bitno. Uh, mislim da smo danas u, jednom, u nijednom trenutku nismo nezasluženo. добили ова утакмица, заслужено смо ја добили. Uh, пресудило е друго полувреме. Станиша Граха му прво полувреме примила 18 поена, она е била uh, изненаджена uh, од uh, играч број 12 како може да игра, играла, играла е uh, слабија него што знае да игра. Дозволявала играчу да прима лопте у самом рекету, је, у срцу, де е лако поентирала и лако е давала поена. У другом полувреме не сме променили тактику, тражила сам тражила uh, сам ротаци ротација и ротација да биде многу многу јача него што е била затоа што многу е лакше дати со 2 метра кога си испод коша него дати со 6.25. Јуек сам терела лопта да излази вани и ал е 50 50, а испод коше 80 20. И мислам мислам да у томе не сам погрешила. У друго Бранкица Сахаџгиќ одиграла маестрално, преузела своја одговорност. И остале кошаркашите стварно не могу да им замерим кои се ушле. Играли су феноменално по мене и мислим да су данас све честитки и до uh, Ушли смо во едно и друго димензија, јел, спорт има една велика димензија и ја мислим да со овом потврдили смо да корак по корак радимо, uh, не оставаме на случај, на случајност, не импровизирамо у игри, него потпуно за сад испунили смо онај план по кој идемо да би ушли меѓу четири ako Bog da i da odemo na Final, final Four. Najefikasnija košarkašica na parketu Brankica Hadžović sa 31 pojenom. Tamara Ružić je postiglo 18, Taniša Grem 14 i Jasmina Bigović 11 poena. Kod gošći Tina Trebec 26 koševa, Natalija Terglav, double-double učinak 20 poena i 13 skokova.